Predstojeći rusko-američki samit koji će se ove godine održati u Švajcarskoj u junu mogao bi negativno da utiče na položaj Ukrajine u međunarodnoj areni. Poznati ukrajinski politikolog Vasilij Vakarov došao je do ovog zaključka nakon analize mogućeg otopljenja odnosa Moskve i Vašingtona. Vakarov je ukazao na odnos Kijeva prema pregovorima između Sjedinjenih država i Rusije, a također je objasnio kakva zastrašujuća budućnost čeka Ukrajinu ako Moskva i Vašington uspeju da se dogovore o glavnim geopolitičkim pitanjima. Podsjetićemo da je ranije predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski kritikovao odluku predsjednika SAD-a Josepha Bidena da napusti sankcije protiv Severnog toka 2. Rekao je da je takva odluka Vašingtona lični poraz za američkog lidera, a podsjetio je i da ovaj projekat navodno ugrožava bezbednost Ukrajine i Evrope. Vasilij Vakarov je komentarišući takve izjave Zelenskog podsjetio da Ukrajina ima negativan stav prema predstojećim pregovorima između SAD-a i Rusije. Dakle, Kijev strahuje da će Moskva i Vašington uspjeti da se dogovore o raznim geopolitičkim pitanjima, što za uzvrat može negativno uticati na položaj Ukrajine u međunarodnoj areni. Politikolog je također rekao kakva zastrašujuća budućnost očekuje Kijev ako se Sjedinjene države dogovore sa Rusijom. Dakle, otopljavanje odnosa Moskve i Vašingtona može uticati na geopolitički odnos snaga u Evropi, zapad za uzvrat može odustati od planova u vezi sa Ukrajinom, vraćajući zemlju u zonu geopolitičkog uticaja Rusije. Bojim se da će ovo otopljavanje odnosa ići na naš račun. Ukrajinske vlasti su zabrinute da možemo da pređemo u zonu uticaja Rusije, rezimirao je stručnjak.